Izvođenje predstave Autoputem ne predstavlja klasično gostovanje, već je reč o turneji koja se po gradovima Srbije organizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture. Cilj ove turneje je prikupljanje sredstava za obnovu Vranjanskog pozorišta koje je pre dve godine izgorelo u požaru. U pitanju je autorski projekat Ane Đorđević u kojem igraju Radmila Đorđević, Kristina Janjić, Milena Stošić, Jelena Sanović, Bojan Jovanović, Dragan Živković, Marko Petričević i Nenad Nedeljković. Metara, nikad dostavljajte tu još jedan, pa još jedan, pa još jedan. Dozvolite mi, kolege, ti, Boriša, da vam pre nego što krenemo sa radom, kao neko ko je stvarao ovu instituciju, oduzme malo vremena. Da. Šta je pozorište? Pozorište čine ljudi. Ljudi od krvi i mesa sa velikim srcem. Glumci, što su neki od nas i sami. Što i dalje jesu? Stoga! Autoputem je jedna u nizu predstava koje se bave temom onoga što se dešava u pozorištu iza scene, to jest tokom pravljenja predstave. Od svega toga publika na kraju može da vidi samo krajnji rezultat, a ostaje uskraćena da zaviri zbivanja koja obiluju dramatikom, koja često prevazilazi značaj i intenzitet drame koja se odvija na sceni. Međutim, specifičnost ove predstave u odnosu na druge koje se bave sličnom temom sastoji se u tome što se njena priča bavi problemom pravljenja predstave u našoj sredini i u savremenim okolnostima, koje podrazumevaju izrazitu egzistencijalnu, moralnu i kreativnu krizu, krizu u međuljudskim odnosima i krizu identiteta mladih generacija, koje više nisu u mogućnosti da nađu mir i sigurnost u gradovima u kojima žive, već se stalno nalaze negde na autoputu u potrazi za ostvarenjem profesionalnog i ličnog sna, navela je autorka predstave Ana Đorđević.